Proteklih godina plivački klub Radnički vodili su roditelji mladih plivača, što nije dalo dobre rezultate. Klub je zapao u dugove, pa su bile neophodne promene. Radnički su preuzeli treneri, a osim rukovodstva klub je promenio i ime. Sada se zovemo Radnički 1969. Do te promene je došlo jer je stari klub imao nekih finansijskih i administrativnih problema. Sada su treneri preuzeli klub, tako da se nadamo da ćemo se organizovati malo bolje i nastaviti sa isto dobrim radom i da nastavimo sa istim rezultatima koje smo imali sa našim klincima ovde klubu. Radnički je zadržao sve članove i takmičare koji su na zimskom prvenstvu države osvojili bronzanu medalju u štafeti. U klubu su ostali talentovani plivači, braća Lazar i Miloš Karić, Ksenija Jovanović i Ilija Stevanović, od kojih se očekuje da nastave da napreduju. Mladi plivači Radničkog tokom jula nastupit će na brojnim takmičenjima. Imamo državno takmičenje za pioniri i mlađe pionire i posle toga imamo takmičenje za starije, za kadete, mladince i apsolutno. To su, da kažem, sada prioritetna takmičenja koja ćemo odraditi i onda nam slede mitinzi koji su na otvorenim bazenima, koji su interesantni za ove mlađe takmičare naše. I mogu da najavim da će svi klubovi iz grada se takmičiti u Mostaru kao savez plivačkih klubova grada Kragujevca i to je saradnja koja već traje 3-4 godine, tako da će klinci krajem jula otići 3 dana da gostuju. Radnički je minulih godina postao prepoznatljiv i po školi plivanja za mališane. Pored dobrog iskustva sa takozvanim plivačkim vrtićem za decu preškolskog uzrasta i mlađe, klub je ovog leta organizovao školu plivanja na otvorenim bazenima.